Detalji nesreće iranskog predsjednika. Sa Ibrahimom Raisijem bio i ministar spoljnih poslova. Kako prenose strani mediji, helikopter sa iranskim predsjednikom Ibrahimom Raisijem srušio se na severozapadu zemlje. Helikopter sa predsjednikom Raisijem doživeo je nesreću na severozapadu Irana, navodi se u publikaciji na Telegram kanalu. Televizija je dodala da spasilačke ekipe sada pokušavaju da dođu do mesta gde se nesreća dogodila. Raisi je inače ranije u nedelju stigao u Azerbejdžan. Tamo je zajedno sa predsjednikom zemlje Ilhom Alijevim učestvovao u ceremoniji puštanja u rad hidroelektrane Kudaferin i otvaranju hidroelektrane Gizgalasi, izgrađene na reci Araz. Ali Zakari, zamenik guvernera za razvoj u istočnom Azerbejdžanu, navodi da su tri helikoptera bila u pratnji Raisija, prenosi Iran International. Dva su bezbedno sletela, jedan se srušio, rekao je Zakari. Pokrajinski zvaničnik naglasio je da još nisu poznati broj i identitet eventualnih žrtava i tačan uzrok i detalji incidenta. Novinska agencija Fars napisala je da su nekoliko trenutaka nakon incidenta neki ljudi uspjeli da razgovaraju sa Mohamedom Ali al-Hašemom, imamom iz Tabriza, u petak koji je bio u helikopteru sa Raisijem, ali telefoni trenutno nisu dostupni. Među putnicima ovog helikoptera bili su ministar spoljnih poslova Islamske republike Hosein Amirad Bolain, guverner istočnog Azerbejdžana Malik Rahmati i još nekoliko saputnika. Međutim, IRIB je izvestio pozivajući se na sopstvene izvore da je predsjednik Irana boravio u zvaničnoj poseti Azerbejdžanu i da je helikopter koji je prevozio iranskog lidera teško sleteo u regionu Julfa. Za sada informacije o padu nisu zvanično potvrđene. Spasilački radnici i dalje pokušavaju da stignu na lice mesta, piše list. Potragu za mestom udesa otežavaju nepovoljni vremenski uslovi i jaka magla. Prema preliminarnim informacijama, Raisi je preživeo. Jedan od onih koji su pratili iranskog lidera stupio je u kontakt nakon nesreće. Zajedno sa predsjedničkim avionom doletela su još dva prateća helikoptera. Bezbedno su doletali na odredište. Lokalni mediji navode da su se tokom poziva čuli vrisci i da je prekinut posle samo nekoliko sekundi. Iranski ministar spoljnih poslova Hosein Amir Abdollahian također je bio u helikopteru koji se srušio. Na društvenim mrežama pojavio se i snimak na kome se vidi kako Raisu društvu iranskog ministra spoljnih poslova Hosein Amir Abdollahian leti helikopterom. Raisi je prethodno sa azerbejdžanskim predsjednikom Ilhamom Alijevim učestvovao u ceremoniji puštanja u rad hidroelektrane Kudaferin i otvaranju hidroelektrane Gizgalasi, izgrađene na reci Araz. Iranska novinska agencija CNN javlja da je uzrok prinudnog sletanja gusta magla. Helikopter sa iranskim predsjednikom prinudno je sleteo u teškim vremenskim uslovima u istočnom Azerbejdžanu. Helikopter je sleteo oko 600 km od Teherana. Predsjednički Mi-171 poleteo je u pratnji još dva helikoptera koji su bezbedno stigli na odredište. Helikopterski incident mogao bi imati značajan uticaj na unutrašnju politiku Irana. Bezbednost šefa države je ključni prioritet, a incident ovih razmera neizbežno će pokrenuti pitanje o bezbednosnim merama, predostrožnosti i obuci posade. Osim toga, prinudno sletanje može postati razlog za razgovor o tehničkom stanju vazdušne flote zemlje. Do prinudnog sletanja helikoptera sa iranskim predsjednikom došlo je u pozadini napetih međunarodnih odnosa. Raisijeva poseta Azerbejdžanu
već je privukla pažnju medija, ali helikopterski incident bi mogao da poveća interesovanja za spoljnopolitičke aktivnosti Irana. Moguće posljedice po diplomatske odnose Irana i drugih zemalja u regionu ostaju nejasne, ali će incident sigurno postati tema razgovora na međunarodnoj sceni. Vest o prinudnom sletanju helikoptera sa iranskim predsjednikom brzo su se proširile svetom. Mnogi lideri zemalja su izrazili svoju podršku i spremnost da pomognu. Brza reakcija međunarodne zajednice naglašava značaj incidenta i važnost osiguranja bezbednosti državnih lidera. Ovaj incident nije prvi put da su visoki zvaničnici sleteli u Iranu. U prošlosti je bilo slučajeva da su visoki zvaničnici nailazili na poteškoće u letenju zbog teških vremenskih uslova i tehničkih problema. Međutim, svaki takav slučaj služi kao podsjetnik na važnost stroge kontrole bezbednosti i tehničkog stanja aviona.